I ove godine u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra ŠID održana tradicionalna opštinska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva najmlađih. Učestvovalo je oko 250 takmičara podeljenih u 5 mlađih i 3 starije uzrasne grupe. Ovo je grupa s kojom ćemo se mi predstaviti igrama iz Mačve. Sam nastup na smotri zahteva vremensko ograničenje, tako da koreografija mora da traje u starijem uzrastu do 6 minuta. Ove ostale koreografije su 8, 10 minuta, neke čak i 12. Sve zavisi od toga koliko imamo zahteva na samom koncertu. Selektor ovogodišnje smotre, Dajana Kostić, koreograf iz Stare Pazove, nije imala lak posao, ali je na kraju odlučila da iz kategorije mlađih uzrasta na zonsku smotru idu folklorne grupe Hrvatskog kulturnog društva ŠID i Kulturno-prosvjetnog društva Dragutin Kolesar iz Bačinaca, dok su se u starijim grupama za zonsku smotru plasirali folklorni sastavi Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava ŠID, Kulturno-umetničkog društva Filip Višnjić iz Višnjićeva i Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota iz ŠIDa. Danas se na opštinskoj smotri u ŠIDu predstavila mlađa folklorna grupa. Rukovodioci su Ana Farkaš i Katka Stanivuković. Ja sam tu kao predstavnik jednote. Igrali su koreografiju, ja sam i Ružana Kemenji, koreografa Ružane Červenske i Stare Pazove. Mogu oni uvek i bolje, ali sam zadovoljna. Svakako da sam zadovoljna, to su bila 4 para i dali su svoj maksimum. Ovih 5 sastava će predstavljati opštinu ŠID na predstojećoj zonskoj smotri dječjeg muzičkog stvaralaštva Srema, koja će se održati 7. maja u Sremskoj Mitrovici.